nakon Šapca, Sombora i Beograda, britanski investitor će svoj brend Capital Park dovesti u naš Leskovac. Vrednost investicije iznosi 10 miliona evra i izuzetno je značajna za naš grad. Pored toga što je ovo prvi tržni centar koji se u Leskovcu otvara nakon više godina, siguran sam da će Leskovčanima omogućiti lakši pristup brojnim svetskim brendovima, robnim markama, omogućiti zapošljavanje oko 500 ljudi u fazi izgradnje i oko 200 naših sugrađana nakon otvaranja. U okviru objekata planirano su 13 lokala, tehničke prostorije, administrativni deo. Sastavni deo izgradnje objekta jesu i pristupne i manipulativne saobraćajnice, dva parking prostora kojima se pristupa iz ulice 28. Marta i ulice Strahinjića Bana. Završetak izgradnje planiran je do kraja 2018. godine, mada ćemo probati, ako je moguće, da to uradimo na dan grada 11. oktobar, kao što smo i prošle godine tog dana otvorili rumunsku kompaniju. Dolazak ovakve investicije upravo je dokaz da Leskovac se kreće u dobrom smeru, da se razvije i da raste. Od strane NALED-a sertifikirani smo kao lokalna samouprava sa najvećim procentom pozitivnog poslovnog okruženja, 92,4%, i u komunikaciji sa mnogim gradovima, ne samo u regionu,